5 direktora javnih ustanova i imenovani vršioci dužnosti. Skupština grada donijela je i odluke o bratimljenju s Inđijom i Sisertom u Rusiji. Odbornici u Prijedoru smijenili su direktorku Doma zdravlja Slavicu Popović. Za vršioca dužnosti imenovan je Slobodan Javor. Smijenjena je i direktorka dječjeg vrtića Radost Gordana Jekić, a za vršioca dužnosti imenovana Tatjana Brdar. Zbog isteka mandata dužnosti direktora pozorišta Prijedor razriješen je Zoran Baroš, a za vršioca dužnosti postavljen Srđan Knjeginjić. Smijenjeni su i direktori sportske dvorane Mladosti i gradske apoteke i imenovani njihovi nasljednici. Ove smjene su jedan od koraka ka pravljenju boljih uslova života u ovom gradu i to je, kao što ste vidjeli na tačkama dnevnog reda, to je izraženo kroz određene direktore sa kojima mi nismo bili zadovoljni. U opozicionom DNS-u tvrde da je jedini razlog smjene direktorke Doma zdravlja to što je član te stranke. Mi smo stava i da je doktorica Slavica Popović radila kvalitetno svoj posao, da sigurno spada jedan od najboljih direktora u Republici Srpskoj što se tiče svih zdravstvenih ustanova, da je naš dom zdravlja ustanova koja ispunjava sve svoje uslove i prema radnicima i prema korisnicima. Ako malo uzmete spisak direktora, to je dnevni red, i probajte, vidite da tu ima i direktor koji je iz reda SNSD-a. Skupština grada imenovala je za vršioca dužnosti direktora galerije Sreten Stojanović Aleksandra Drinića, nakon što je prethodni direktor preminuo. Odbornici su jednoglasno donijeli odluke o bratimljenju Prijedora sa Inđijom u Srbiji i ruskim gradom Sisertom.